Po želji Lazara Aćimovića radimo prijemni ispit za Fakultet organizacionih nauka iz 2012. godine i to zadatak pod rednim brojem 18. Desetocifrenih brojeva, čije su sve cifre međusobno različite i koji su deljivi sa 5. Njihov broj nas zanima. Dakle, desetocifreni brojevi, da ne pišem sve ove crtice, 10 cifara. Broj je deljiv sa 5 ako na posljednjem mestu je ili 0 ili 5. Pa razmotrimo ova dva slučaja. Dakle, neka je potrebno upisati 9 cifara zato što je na posljednjem mestu cifra 0. I u drugom slučaju neka je potrebno upisati 9 cifara zato što je na posljednjem mestu cifra 5. Šta se dešava ako je na posljednjem mestu cifra 0? Dakle, nama je od svih cifara od 0 do 9, njih ima 10, iskorišćena jedna jedina cifra, iskorišćena je 0. A to onda znači da na prvom mestu za prvu cifru konkuriše bilo koja od preostalih 9 cifara. Na drugom mestu konkuriše bilo koja od preostalih 8, bilo koja od preostalih 7 i tako dalje. Na pretposlednjem mestu ispred nule konkuriše jedna jedina cifra preostala. Dakle, ukoliko je nula posljednja cifra, tada takvih desetocifrenih brojeva ima 9 faktorijel. I zaočekivati bi bilo da sad kažete, pa da, onda i u drugom slučaju ima 9 faktorijel, dakle 2 puta 9 faktorijel i tako bi zaokružili pogrešan odgovor. Zbog čega? Šta ako je posljednja cifra 5? Koliko cifara tada konkuriše za prvu cifru ovog desetocifrenog broja? Pa konkurišu sve osim petice. I osim nule. Nula ne može biti na prvom mestu. Dakle, na prvom mestu za prvu cifru konkuriše 8 različitih cifara. Ne konkuriše petica i ne konkuriše nula. Sada kada smo napisali dve cifre, ostalo je još 8, na drugom mestu može biti i nula. Dakle, na drugom mestu konkuriše opet 8 cifara. Isključujemo peticu, isključujemo ovu cifru koja je na prvom mestu upotrebljena, ali dodajemo mogućnost da na drugom mestu bude nula. Na trećem mestu, za treću cifru, konkuriše bilo koja od 7 preostalih cifara i tako dalje. Na pretposlednjem mestu može biti samo jedna cifra, što znači da je ukupan broj 8 puta 8 faktorijel, ukoliko je na posljednjem mestu cifra 5. Dakle, ukupan broj desetocifrenih brojeva je 9 faktorijel plus 8 puta 8 faktorijel. Ovo 9 faktorijel se može zapisati i kao 9 puta 8 faktorijel, jer pogledajte 9 puta 8 puta 7 puta i tako dalje, 3, 2, 1, ovo je 9 faktorijel. Međutim, ako grupišem 8 faktorijel, tada se 9 faktorijel može zapisati kao 9 puta 8 faktorijel. I to smo ovdje iskoristili i plus 8 puta 8 faktorijel. I sad je jasno, ako 8 faktorijel izvučemo ispred zagrade, u zagradi će ostati 9 plus 8, a 9 plus 8 je baš 17. Dakle, brojeva koji su deljivi sa 5, desetocifrenih i koji se svi zapisuju pomoću različitih cifara, ima 17 puta 8 faktorijel. Hvala Lazaru na predlogu zadatka. Nadam se da je sve bilo jasno. Ukoliko vi želite neki zadatak da uradim, ostavite poruku ispod nekog videoklipa. Ja ću se truditi u najbržem mogućem vremenskom roku da odgovorim na vaš zahtev. Hvala na pažnji, pozdrav!